Udruženje poslovnih žena Srbije organizovalo je prvi u nizu od 5 seminara na temu susret mentorskih parova i prezentacija projekta, kao i trodnevni trening o preduzetništvu. Cilj projekta je jačanje liderskih i preduzetničkih kapaciteta mladih žena u Srbiji kroz formalni program mentorstva. Udruženje poslovnih žena Srbije već 16 godina radi na ekonomskom osnaživanju žena. Projekat Podržavamo žene preduzetnice je projekat koji ima za cilj da mladim preduzetnicima kroz edukaciju i mentorski proces pomognu u građenju firmi, odnosno u unapređenju poslovanja, i to onog dela onih preduzetnica koje imaju šansu da svoje preduzeće unaprede i da što više ojačaju. Takođe, cilj u ovom projektu su nam i studentkinje i podizanje svesti kod njih da je preduzetništvo mesto gde one mogu da započnu svoju karijeru. Osnovno što želimo da prenesemo kroz ovaj projekat je da put koji su izabrali nije lak, ali i da su mnoge preduzetnice prošle kroz njega i da smo mi tu spremne da im pomognemo kroz upoznavanje, umrežavanje, edukaciju i mentorski proces, da bi na tom putu imale što, da bi prepreke na koje nailaze što lakše prebrođavale. Udruženje poslovnih žena Srbije kroz različite aktivnosti već punih 16 godina doprinosi razvoju ženskog preduzetništva u Srbiji, a među njima su i mentorski programi. Udruženje poslovnih žena EVE iz Valjeva jedna je od 5 lokalnih partnera. U realizaciji projekta će učestvovati 8 mentorskih parova, koje čine početnice u biznisu ili one sa tek definisanim idejama i mentorke. Mi pratimo naše preduzetnice koje su prolazile kroz ovakve projekte, one su i naše članice, učestvuju kasnije i u drugim projektima kao mentorke, a počele su kao početnice, a s druge strane otvaraju se nova radna mesta i ono što mi naročito volimo da naglasimo, to je da se prave partnerski odnosi među preduzećima i među preduzetnicama sa idejom zajedničkog nastupa na tržištu, sa idejom pravljanja novih proizvoda, novih usluga gde su one međusobno partnerke, a svaka ostaje u svom preduzeću. Projekat traje do aprila naredne godine, a finansiran je od strane Centra za internacionalna privatna preduzeća iz Vašingtona.